Kao zemlja kandidat za članstvo u Evropskoj uniji, Srbija je uključena u proces saradnje u oblasti zapošljavanja koje je 1999. godine započela Evropska komisija. Dvogodišnji Twinning projekat priprema institucija tržišta rada u Republici Srbiji za evropsku strategiju zapošljavanja, vredan 2 miliona evra, namenjen je povećanju efekata politike zapošljavanja u našoj zemlji. What we can say that it's a European joint training with... Radi se o obuci koju zajednički sprovode Evropska unija s jedne strane i predstavnici srpskih institucija sa druge strane. Namenjeno je lokalnim savetima za zapošljavanje, a tiče se izrade lokalnih akcionih planova zapošljavanja. Dakle, to su akcioni planovi koje sve lokalne samouprave treba da izrade jednom godišnje. Obuka se tiče načina izrade lokalnih akcionih planova i važi za područje čitave jugozapadne Srbije. Goste iz Evropske unije i polaznike treninga pozdravio je u ime domaćina gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović. Sve teme koje su vezane za zapošljavanje i eventualno stvaranje novih nekih radnih mjesta je jako bitno i jako značajno. Između ostalo, već nekoliko godina su u Srbiji bile akcije gde su zajedno lokalne samouprave i ministarstvo sprovodili projekte samozapošljavanja, gde su deo sredstava izdvajale lokalne samouprave, a deo sredstava Republika. Kako gde to nije dovoljno uspeha imalo, treba napraviti pravi model, pravi projekat kako stimulisati mlade ljude i po kom osnovu da započnu i samostalne biznise. Imali smo razne ideje, čak smo formirali i savjet za zapošljavanje koji će se time ozbiljnije baviti. Ove godine za aktivne mere politike zapošljavanja lokalna samouprava je izdvojila oko 10 miliona dinara. Ovom prilikom bih istakao da problem zapošljavanja nije samo na državnom nivou, da treba se spustiti na makro nivou, na lokalnim samoupravama, jer lokalne samouprave opet najbolje znaju taj problem zapošljavanja i gde plasirati novac. Trening u okviru ovog Twinning projekta u Novom Pazaru se održava već četvrti put, što je primjereno i važnosti problematike koju tretira.